Oružje u blizini kuće premijera Srbije Aleksandra Vučića podiglo je na noge državni vrh i bezbjednosne službe. Dan nakon što su u blizini kuće u Jajincima kod Beograda pronađeni sanduci puni oružja, oglasio se i Vučić. Kaže da nije bilo atentata, ali da je čudno mjesto izabrano za ostavljanje oružja. Još se čeka DNK analiza. Večeras je ministar policije Nebojša Stefanović potvrdio da je dio oružja iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Vučić smatra da se arsenal u blizini njegove porodične kuće našao slučajno i da nema nikakve veze s njim. Jedini problem jeste u tome što su mu ljudi iz njegovog ličnog obezbjeđenja rekli da je oružje ostavljeno na idealno mjesto u slučaju da je na njega planiran atentat. Sinoć su uzeti svi otisci, sve što je potrebno. Ja sam siguran da će se naći takozvani parcijalni DNK i da ćemo onda ustanoviti možda je tu neko slučajno nešto ostavio, možda je tu ne znam šta se dogodilo. Verujem da ćemo to tako da ustanovimo. A ako ne pronađemo ni parcijalni DNK, onda ćemo svi znati o čemu se radi, tako da... Na pitanje da li to što se desilo ima veze s pritiscima s polja, Vučić je rekao da o tome ne može da govori. Ovaj incident pokazao je da pitanje bezbjednosti funkcionera Srbije treba ozbiljno shvatiti, smatraju predsjednik i ministar inostranih poslova Srbije. Svi oni koji su odgovorni za bezbednost predsjednika vlade, za bezbednost svih nas na kraju krajeva, trebalo bi da se time pozabave mnogo više nego da... Naprimjer, znaju ko je s kim razgovarao i o čemu je razgovarao, a da ne znaju da je tako nešto moguće, da je tako nešto pripremljeno. Ja sam pozvao na veliki oprez sve državne organe i bezbednosne strukture koje se bave bezbednošću premijera i uopšte državnih institucija u Srbiji. Imajući u vidu aktualnu situaciju i atmosferu u kojoj se Srbija nalazi, kad to mislim, kad to kažem, mislim na pritiske iz inostranstva koje su pre svega usmerene ka tome da Srbija vodi jednu nezavisnu spoljnu politiku koja možda ponekad nije, se ne sviđa raznim centrima moći. Svjetske agencije prenose da Aleksandar Vučić tokom današnje konferencije nije imao dodatno obezbjeđenje i da se novinarima obratio u zgradi vlade kao što i obično čini. Reuters prenosi da na ulicama Beograda ima više policajaca nego inače i da patroliraju ulicama oko zgrade vlade Srbije. Direktor Beogradskog instituta za javnu politiku Vladimir Beba Popović može se smatrati jednim od političkih tehnologa na Balkanu, piše portal Srpska.ru. Objavljuju da Popovićeve usluge traže prvi ljudi Srbije, Crne Gore i razne zapadne organizacije, između ostalog za diskreditaciju za njih neugodnih javnih i političkih lidera koji rade na odnosima sa Rusijom. Dokaza za tu tezu su specijalno pripremljeni medijski udari prema predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i režiseru Emiru Kusturici, navodi ovaj portal. U Bosnu i Hercegovinu već 20 godina nikako da iz Turske stignu helikopteri oružanih snaga. Tako je još nepoznata sudbina 5 letjelica koje su nekada pripadale vojsci Federacije, a potom oružanim snagama BiH. U Ministarstvu odbrane BiH afere sa helikopterima nisu novost. Remontovani u BiH su stizali sa novim kvarovima i bez dokumentacije. I 20 godina je malo da institucije BiH na čelu sa Ministarstvom